oko 2000 registrovanih poljoprivrednih proizvođača u Brčkom, ove godine na raspolaganju će imati oko 9 miliona maraka podsticaja, što je najviše do sada. Pravilnik o raspodjeli biće završen uskoro i nakon toga uslijedit će isplata sredstava. U vladi najavljuju da će sredstva biti još, ako to bude potrebno. Drago Novaković iz Brzovog polja u Brčkom godišnje obrađuje 100 duluma svog i oko 600 duluma iznajmljenog zemljišta. Zadovoljan je podsticajnom politikom vlade distrikta, iako bi raspodjela tih sredstava, kaže, mogla biti i racionalnija i pravednija. Držim i to u bikova, tako nešto malo svinja, uglavnom je žitarce, kukuruz, pšenica, soja, zup. Pa imao sam tu negdje, ajde da se ne lažemo, negdje oko 17.000 podsticaja. Prošle godine sa stimulaciju poljoprivredi budžetom je bilo predviđeno 7,5 miliona, a rebalansu kasnije još 1 miliona i 800 hiljada maraka i oko 2000 poljoprivrednika uglavnom nije imalo većih primjedbi na taj iznos, ali im je zbog kasnog usvajanja budžeta ipak prostor za efikasan rad bio skučen. I ovogodišnji budžet je kasnio, iako je 3 mjeseca ranije usvojen. U ovoj godini smo usvojili budžete prije par dana i ukupan iznos podsticajnih sredstava za podsticaj u poljoprivredi je 8 miliona i 525 hiljada. To je za 1 milion više nego ranijih godina. Sredstva za podsticaj bit će na računima poljoprivrednika odmah nakon usvajanja pravilnika o raspodjeli, čija je izrada pri kraju. Suštinske promjene su pravilniku ne očekuju, ali će ih, kažu, u vladi ipak biti. Nešto je nepromjenjivo. Da se podsticaj isplaćuje 80% iznosu, a ukoliko budu obezbijeđena dodatna sredstva, to jest ukoliko bude dovoljno sredstava, da se isplaćuje dodatnih 20%. To je kao mjera sigurnosti. Iako uglavnom zadovoljni podsticajnom politikom, poljoprivrednici ipak kažu da bi željeli da budžet bude usvojen što prije. Poljoprivrednici kažu da bi na taj način sredstva bila odmah na raspolaganju i ne bi oni kreditirali sjetvu i zaštitu kultura. I u novom pravilniku traže racionalni pristup za stimulaciju žitarica. Predložili smo i mi i oni podsticajne mjere u žitaricama da pšenica i ječam bude ista visina, da kukuruz bude isto 300 maraka po hektaru, 30 maraka po dulumu. Iz vlade odgovaraju, sredstava za podsticaj ima za sada dovoljno, a po potrebi rebalansu budžeta bit će moguća i nadoknada. U vladi kažu da još nisu uveli kontrolu realizacije podsticajnih sredstava.